Sportski auto i karting Savez Srbije i Automoto Savez Srbije sa Vrnjačkom banjom kao domaćinom organizuju Međunarodni 54. Srbija Rally, najstariju i najveću autotrku u našoj zemlji. Rally će biti održan od 24. do 26. septembra, najavljeno je na današnjem sastanku organizatora i domaćina sa predstavnicima ustanova i preduzeća zaduženim za logističku podršku takmičenju. Početak trke, trasa i završnica već su definisani. Što se tiče ukupne dužine relija, ona će biti 508 km, a dužina specijalnih ispita će biti 151 km. Reli će startovati promotivnim startom, ceremonijalnim startom 24.9. u 21.01 će startovati prvo vozilo. Iza biblioteke na trgu dr. Dušan Radić, jeste gde će biti i cilj relija u 15.30 26. septembra. Trasa 54. relija je izmenjena u odnosu na prethodnu godinu jer će se trka odvijati samo na teritoriji opština Vrnjačka banja i Brus. Specijalni ispit koji se vozio na području opštine Aleksandrovac se neće voziti zbog radova, znači da kažem tehničkih razloga, zbog radova na putu koji neće biti završeni do početka takmičenja, pa smo onda bili prinuđeni da taj jedan specijalni ispit prebacimo na lokaciju opet Vrnjačke banje opštine. Ispred teniskih terena će biti start u Novom selu Karović, a završit će se kod crkve Svetog Save. Srbija Rally se boduje za evropski rally trofej, šampionat Srbije i šampionat Bugarske, pa i od stranaca svake godine najviše takmičara iz Bugarske. Očekujemo bar dve posade iz Turske, oko 15 posada iz Bugarske, što su već tradicionalni učesnici Srbija Rally, i neizvesno još da li ćemo imati bar dve posade iz Rumunije, tako da u principu može samo da se poveća broj posetilaca, to je broj takmičara iz Turske, pored ove dve, da kažemo, posade koje su se već prijavile. Bezbednost učesnika u velikom takmičenju kao što je Srbija Rally, zadatak je Vrnjačke banje kao domaćina u koji su uključena sva javna preduzeća i ustanove. Imali smo danas prvi pokazni zadatak, znači kako, šta i da odradimo. Sljedeći sastanak nam je sredinom septembra, tačnije 14. septembra, u kome ćemo da finiširamo, i nadam se uz ove ozbiljne ljude i nas koji smo do sada bili domaćini mnogo puta, da ćemo dočekati 55. reli, a saglasno za to smo već dali Ministarstvu sporta i Automoto Savezu Srbije. Tako da, eto, ide to sa svojim putem, i kako smo počeli, od sve više i više zaokuplje i naš grad i celu Srbiju i deo Balkana, znači deo zemalja koji dolaze tu. Tako da očekujem jedno ozbiljno i lepo takmičenje i da ćemo se radovati svi, oni i oni koji pobede i oni koji budu pratili sve to. Srbija Rally ima podršku Ministarstva omladine i sporta i brojnih sponzora. Organizaciju i bezbednost takmičenja i Vrnjačku banju kao domaćina svake godine ocenjuje FIA, Međunarodna automobilska federacija.